Druga stvar, osam poslanika demokrata su u službi skupštine sa predsjednikom skupštine opštine Krstom Radović. Tako je! Ovo se neće završiti na način da policijska kunta ovaj narod ovdje prebije i pregasi. Tako je! Ne postoji šanse da tako nešto. Lažovi, prevaranti, posljednja ološ, uličena u liku Vladimira Bulatovića. Goran Ivanović. I Saša Jelušića. Mogu da idu kod Mila Đukanovića pod jedno. Da to mijenjaju! Ne dozvolite da to mijenjaju!